15:48. Trenutak kada je 27. februara 1993. voz iz Beograda za Bar zaustavljen u stanici u Štrpcima. 24 godine kasnije, Fond za humanitarno pravo, Sančački odbor za zaštitu ljudskih prava i sloboda, Inicijativa mladih za ljudska prava i Žene u crnom, podsjećaju. Porodice 20 otetih i ubijenih putnika i dalje čekaju na sudsku pravdu. Mi želimo da od nadležnih institucija države Srbije zahtevamo da se procesuiraju ne samo puki izvršioci, nego i oni planeri i naredbodavci ovog zločina. Tu pre svega mislim na čelne ljude Železnice Srbije, Vojske Jugoslavije i MUP-a Srbije iz onog vremena. Važno je da svi ovi događaji koji su se desili tokom 90. godina, da postoje i politički akteri, ali i sudske instance koje će se odrediti prema ovakvim događajima, kojih nažalost nije bilo u malom broju i nisu bili incidentni, a pogotovo u Sandžaku, gde je ovo samo bio jedan od primer načina kako se zapravo ova država ophodila prema sopstvenim građanima. Godišnjica zločina u Štrpcima obeležena je i u Crnoj Gori. Članovi porodice ubijenih iz Bijelog Polja traže da se nalogodavci i počinioci privedu pravdi. Ne smijemo zaboraviti otmicu iz voza Štrpci, jer ako to zaboravimo, ako to do tančina ne prevedemo, kraju, nećemo imati srećnu budućnost, niti dobar život mi koji smo danas ovdje, bez obzira kako se ko zvao i kako ko ime imao. U Podgorici delegacija Foruma Bošnjaka iz Crne Gore položila cveće na spomenik civilnim žrtvama ratova. Nažalost, još nema ni bilo kakvog odgovora na prošlogodišnji javni apel Foruma Bošnjaka Crne Gore da se nadležni državni organi, ako ništa drugo, a ono razmjenom raspoložive dokumentacije sa nadležnim organima susjednih država, uključe u rasvjetljavanje ovog kao i svih drugih zločina. 27. februara 1993. grupa pripadnika Višegradske brigade nasilno je zaustavila voz u stanici Štrpci, izvela 20 putnika i odvezla ih u prostorije osnovne škole u mesto Prelovo, gde im je oduzela lične stvari, pretukla, vezala ih žicom, a potom ubila u napuštenoj kući u selu Mušići nadomak Višegrada. Na osnovu dokumentacije Železničko-transportnog preduzeća Beograd, na suđenju Nebojši Ranisavljeviću utvrđeno je da je otmica putnika Bošnjaka bila unapred isplanirana i da su predstavnici državnih organa Srbije i Savezne Republike Jugoslavije znali za taj plan, ali da ništa nisu preduzeli da se otmica spreči. U Tužilaštvu za ratne zločine Srbije kažu da očekuju potvrđivanje optužnice podignute 3. marta 2015. Jelena Glušac, Al Jazeera, Beograd.